Što se tiče ove investicije, rade se, kao što ste vidjeli, desna strana trotoara gledana od ulice Save Kovačevića pa do Srpskih vladara. Negde oko 700 metara je dužina te ulice koja se uređuje. Negde oko 2000 kvadrata će biti površina trotoara koja se uređuje. Izvođač je firma Beheton Art Plus iz Pirota. Vrednost ovih radova je negde oko 7 miliona dinara. Radovi su krenuli 30. jula, ugovoreni rok je 90 dana, za sada radovi teku jednom dobrom dinamikom, vidimo da izvođač radi praktično po segmentima, ovaj segment prvi za nas je praktično pripremljen u potpunosti za postavljanje Behatona, očekuje se da u toku današnjeg dana stigne isporuka Behaton ploče, da se krene sa ugradnjom, ugrađivaće se betonske ploče 20x20, debljine 6 i 8 cm, drugi segment također vidimo su zemljeni radovi započetni, trenutno postavljen uvičnik, kažem, dinamika je za sada dobra i očekujemo da radovi budu na kvalitetan način i u roku završeni.